Radovi na kružnom toku na sjevernom ulazu u Mostar počeli su u septembru ove godine. Trenutno se radi na asfaltiranju saobraćajnice, a za ovaj kružni tok izdvojeno je oko 450.000 konvertibilnih maraka. Gradonačelnik grada Mostara i predsjednik vlade Hercegovačko-neretvanskog kantona posjetili su mjesto izvođenja radova u sjevernom logoru. Ovaj projekat mislim da je od iznimne važnosti za budućnost Mostara. To je prvi veliki novi projekat u Mostaru koji nikada nije bio i mislim da će to građanima olakšati u mnogome život kad se ova prometnica pusti, tako da vjerujem da Mostar dobija jedne konture koje će dati jednu bolju budućnost i turističku prohodnost lakšu. Zbog nedovoljnih financijskih sredstava, gradonačelnik je pomoć zatražio od vlade Hercegovačko-neretvanskog kantona. Predsjednik vlade HNK sa zadovoljstvom se uključio u ovaj projekat, za koji smatra da je jedan od najvažnijih za grad Mostar. Grad Mostar je naše administrativno središte i županija sigurno kroz svoje aktivnosti redovito pomaže mnoge projekte u oblasti komunalne infrastrukture, cestovne, prometne infrastrukture i drugih projekata, tako da evo, mogu javno obećati da ćemo se aktivno uključiti i ovome i drugim projektima u gradu Mostaru. To grad Mostar i građani ovog grada zaslužuju. Herceg je kazao da će realizovanjem ovog projekta doći do rješavanja problema saobraćajne gužve u ovom dijelu Mostara. Dodao je da će se sa zadovoljstvom uključiti u ovaj, ali i sve druge projekte grada Mostara.